različno, mogu da se bace. Mateja. Evo, ovo je i svetlo. Juhu. Ovo smo i svetli. Sve toliko, jel? To onda nije bilo otvoreno, 3 otvorene flaše, ja sam mislim, dobro, nemoj da snimaš sad. Šupaj. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Skači, skači. Bravo, bravo, ajde, bravo, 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 jao ko to skače, jao ko to skače, jao ko to skače, bravo, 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 jao ko to skače. Wow, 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 ajde, ajde. A? Jeli? Jeli? Vidiš? Pa jao, super, pa je super, pa je super, pa je super. Ajde, pusti muziku, ajde, pusti muziku, pa skači. Ajde, pusti muziku, pa skači. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Bravo. Bravo. Ajde, pusti muziku. Čekaj.